recimo knez Bernardin Frankopan je bio sudionik Krbovske bitke. To je zgodno. I baš on je bio na krajnjem lijevom krilu te borbe i njemu je s leđa Jakub Paša poslao konjički odred i bio je napadnut i on je tada morao napraviti jedan uzmak preko nabujale Krbove gore na Uspodna brdo i tad je vidio u stvari da su formacije razbijene, da su ovi popadali u sredini, da je Derenčin već gotov i onda se povukao prema Modrušu jer je već imao dojavu da su Turci napali istodobno i Modruš. Bez obzira što je njegov grad Modruš bio pod napadom, on je sudjelovao u bici dok je imalo smisla. I onda je pokupio to vojnika što je imao, došao u Modruš i tamo je poterac se u Turci i spasio svoj dvor. Sam Modruš je bio... Rekli ste da je ban Frankopan povukao vojsku i kod Modruša poteraca u Turke. Ima li još kakvih takvih bitaka?